Pitanje je u tome, ako je Isa a.s. umro, zašto je rečeno da će doći Isa, sin Marijem? Ima neki ulema koji znaju da časni Kur'an govori za smrt Isa a.s. Onda oni misli da Allah ima moć, on može da njega opet oživiti i opet njega pošali natrag. Zato što oni kažu ovo Ibn Marijem, sin Marijemin, izraz što je časni poslanik koristio ime, i to znači da on mora da bude ista osoba. I neće oni prihvati da je ovo bio rečeno na metaforički način i na drugo smisao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Stvari o tome da ljudi ne shvati predskazanje za dolazak nekoga. Ovo nije bio samo prvi put rečeno da će doći jedan čovjek od Boga, nego prije Jevrije oni isto čekaju za dolazak svoj Mesija. I on isto misli da jedna osoba treba da siđe Elija sa nebu, da dadne radosni vijest za dolazak Isa, za dolazak Mesija, i tek tada Mesija dođe i on treba da dođe sa neki moć da ovi Jevrije da dobijaju vlast nad cijeli svijet, imaju takve vrste vjerovanja. A muslimani, oni isto čekaju i onda kada oni kažu zašto je onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao ime Isa bin Marijem. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem koristio ovo ime zbog sličnost. Zato časni Kur'an kaže ummet od Musa i ummet od Muhammad sallallahu alejhi ve sellem je slični. Kako se kaže u Kur'an, inna arsalna alaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila Firauna rasula. Mi smo prema vama poslali poslanik, on je svjedok nad vama, kao što smo poslali Musa prema Firaunu. Kao smo poslali prema Firaunu rasul. I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dobio zakon, šerijat, Musa alejhi selam dobio šerijat, časni poslanik morao da vodi rat protiv neprijatelji, Musa alejhi selam isto vodio rat, poslanik sallallahu alejhi ve sellem završio hidžra, Musa alejhi selam završio hidžra. Tako imamo dosta ovih sličnih stvari. I u ummet Musa alejhi selam poslije 13. stoljeća pojavio njihova Mesija i on bio poslan prema Izraelčanima. Na isti način ovo da bi bio ovi dva ummeta da imaju sličnost, potpuno sličnost, i zato časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavio da će doći Isa bin Marijem. U hadis ni gdje je poslanik rekao da će biti taj stara osoba, stari Isa, nego više puta je isto bio rečeno imamukum minkum. On će biti vas imam između vas. Nemoj da tražite neka strana osoba, pogotovo kada je časni Kur'an kaže za Isa alejhi selam wa rasulan ila bani Israil. On je poslanik za Izraelčanima. To znači nemojte da tražite njega, taj Isa koja treba da pojavi među muslimanima, da on će biti stari Isa. Na drugom mjestu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je pričao za Isa alejhi selam, za stari Isa, onda rekao kako on izgleda, to je potpuno drugi fac, druga osoba, druga boja. I za taj Isa koja treba da pojavi, koja treba da bori protiv Dajjala, za njega je potpuno rečeno druga faca, drugi izgled, kako to izgleda. I tako ova časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem on koristio metafor, i pogotovo Isa alejhi selam sam odlučio kada Jevrije su pitali gdje je Elija koji treba da siđe sa nebu,
Isa a.s. onda odgovorio i rekao, ovo John Baptista, to znači Hazrat Jahja a.s. On je taj Elija. Ako hoće da prihvatite mene, ako nećete, to je onda je vaš stvar. I ovo bio razlog što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao za Isa bin Marijem. I isto u Ibn Mađa je bio rečeno lal mahdiju illa Isa ibn Marijem. Mahdi nije niko drugi do Isa sin Marijemin. Tako časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao je ova dva imena istoj ličnosti, zato što je obećana osoba trebala ispuniti dva zadataka. Prvo, da muslimani dovede natrag istinskom i pravom islamu i islam iz vremena časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da presudi među muslimanima u onome u čemu se razilaze, ispravnim interpretacijama kuranskih poruka i ponovo ih ujedini. Drugo, on se trebao boriti protiv kršćanstvo i drugi lažni vjerovanje, zato što ovo kršćanstvo što sada se nalazi nije taj kršćanstvo što je osnovao Hazrat Isa a.s., nego potpuno oni su promenili i onda ovo bio sada Božji plan da ispravi njihove grešake, a da pokaže istinit islama. I tako ovo bio neki razlog i zato časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem koristio ime Isa ibn Marijem, ne misliće da će biti stari Isa, nego misliće da je taj Isa će biti jedan od ummata časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Assalamu alaikum.